Kao što ste navikli, Kic Budo Tomović je srce kulture glavnog grada. Dosta aktuelnosti i dešavanja svakog mjeseca. A šta nas to očekuje u oktobru, reći će nam Elida Korać, VD direktorice. Elida, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na pozivu i kao uvijek hvala na prilici da najavimo bogat repertoar i ovog mjeseca u Kicu Budo Tomović. Recite nam, dakle, šta Podgoričani mogu da očekuju od oktobra? Pa i Podgorička, a boga mi već naši i građani, naši dragi građani, ali i gosti kojih je puno u glavnom gradu, mogu puno toga dobrog naći i ovog mjeseca u Kicu. Pripremili smo više od 20 interesantnih programa. Tu su iz svakog segmenta zastupljeno i po nekoliko sadržaja, i izložbe, i koncerti, književne večeri, filmovi i naravno i predstave. Nekako se uvijek potrudimo da i svakog segmenta imamo po jedan broj programa, tako je slučaj i sa ovim. Ono čime počinjemo ovaj mjesec oktobar jeste izložba večeras, to je saradnja sa Nacionalnom bibliotekom Đurđe Crnojević i sa NVO-om Montenegro Records. Jedna ovako interesantna izložba za koju stvarno smatramo da je nešto što nije rađeno, makar ne nešto slično u skorije vrijeme. Naš kolega Damir Murseljević je odabrao jedan broj plakata u saradnji sa Nacionalnom bibliotekom koji oslikavaju razvoj muzike u Crnoj Gori od 50. do 90. Dakle, te neke 4 decenije različitih muzičkih žanrova i plakati koji su vrlo interesantni, jer tu imamo neke plakate koji su prava malo umjetnička dijela. Dakle, neki su rađeni u grafici, tada još uvijek nije bilo razvijeno toliko dizajnerstvo kao da kažemo, zanat. Tako da, interesantno i to što smo potrudili se da nađemo i porijeklo tih plakata i ko je tada u to vrijeme radio te plakate. Kontaktirali neke od muzičara, recimo konkretno za jedan plakat nismo mogli naći autora, pa smo kontaktirali našu poznatu interpretatorku izvorne muzike Branku Šćepanović koja je nastupala na tom koncertu, pa smo preko nje saznali ko su bili autori, tako da jako lijepa izložba. Dok izložba bude trajala, odnosno nakon otvaranja zvaničnog, naš kolega će puštati muziku sa gramofonskih ploča, tako da će to biti ovako jedan lijep vizuelno muzički događaj večeras u 19:00. I vremeplov, upravo tako, Vlado, iz razloga što će se oni malo stariji možda sjetiti nekih događaja, jer tu su događaji, odnosno plakati iz raznih dijelova Crne Gore, festivali čak iz vremena ove Jugoslavije, a opet ovi mlađi će moći da vide kako su se plakati kao, da kažemo, mediji nekada radili, na koji način su oslikavani, dizajnirani i slično. Ona će trajati nekih desetak dana i eto, raduje nas što će publika moći prvi put da vidi neke od njih, jer su neki zaista unikatni. I postoji samo po jedan primjerak koji se čuva u biblioteci. Hvala im jer su nam ustupili neke od tih primjeraka i evo, radujemo se što će publika moći to da vidi. Već tokom ove nedelje imat ćemo i jedno interesantno predavanje sa Željkom Milovićem, odnosno razgovor o rock muzici. To se negdje nadovezuje i na ovu izložbu. Ta knjiga je već promovisana, Željku će razgovarati sa publikom ponovo o njoj. Eto, on je neko koji jako dobro poznaje razvoj muzičke scene u Crnoj Gori, tako da mislim da će biti sjajan sagovornik na ovu temu. Festival Opuć, malo čas smo razgovarali o njemu i negdje nam je drago što smo i ove godine podrška festivalu. Ulaznice su rasprodate, ništa neočekivano, jer opet festival je zaista tokom godina koliko traje uspio da zavrijedi pažnju publike, tako da i ovoga puta je to slučaj i zaista dobra ekipa stand-up komičara koja nam dolazi u Crnu Goru. Iz regiona. I iz regiona, upravo tako, jer nekako je taj festival i poprimio od samog starta regionalni karakter, a opet negdje nas taj regionalni humor sve nekako i veže, bez obzira na to što smo trenutno u Crnoj Gori. Da, eto, vrlo zanimljiva dešavanja i nije sve to. Imamo i naravno i izložbe, slika i još dosta toga. Tako je. Izložbe su nekako uvijek lijep segment Kicovog repertoara. Pored pomenute izložbe koja se otvara večeras, imaćemo i Dragana Pečuricu i još jednu izložbu Zenke Vukčević pred sam kraj mjeseca. Raduje nas što će muzički segment ovog mjeseca biti prilično interesantan, imat ćemo mlade talente, što je negdje naš redovni ciklus kada je muzika u pitanju. Milutin Radulović i Andrej Čivša Zakrajšek, mladi talentovani muzičari. A jedan vrlo interesantan koncert radimo u saradnji sa kreativnim ženama Crne Gore. To je evropska muzika crnogorske kulturne diplomatije. Oni su nedavno imali premijeru na Cetinju. U Podgorici je 24. oktobra, tako da nas raduje što ćemo moći sa njima da organizujemo ovaj događaj. Bukvalno će
Crna Kica biti kao mali Bečki dvor i negdje taj prostor gdje su se nekada dešavali plesovi uz pratnju ili orkestra, tako da svi oni koji budu došli na ovaj događaj, koji je naravno besplatnog karaktera, sigurno će uživati. Festival iranskog filma i još jedna novina koja je to vrlo interesantna iz razloga što će nam sigurno ova saradnja donijeti još puno lijepih novih saradnji u budućnosti. Mi smo obnovili ovu saradnju sa njima i ti filmovi će sigurno zavrediti pažnju publike jer ih je kritika jako dobro ocijenila. Dobili su i upoznati uopšte našu publiku sa iranskom kinematografijom. Naravno, puno je bogata kultura i prosto negdje i kroz filmove upoznajete identitet jednog naroda, tako da i režiserski, a negdje i glumački, mislim da će to biti jedno ovako osvježenje kada je riječ o repertuaru Kica i naravno rijetke su prilike da pogledamo nešto što nije američka kinematografija ili možda evropska. Da. Tako da će ovo sigurno biti mnogo zanimljivo i interesantno publici. Dobro, Elida, hvala puno. Sve ostale informacije mogu naći na sajtu Kici, naravno na društvenim mrežama, tako da se detaljnije informisati, naravno na biletarnicama gdje treba kupiti kartu za određene događaje. Tako je, www.kicpodgorica.me je naš zvanični sajt, tu su i Facebook i Instagram. Za sve informacije publika se uvijek može obratiti našoj biletarnici, tako da i ovog mjeseca i vi i naša draga publika ste svakako dobrodošli i družimo se na oktobarskim programima. Tako je, hvala puno, imamo šta da pogledamo.